sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je fudbalskoj reprezentaciji Srbije na velikom uspjehu u Lisabonu. Otišli ste i pobedili ste. Ponosni smo na vas. Hvala vam na svemu. Živela Srbija, napisao je predsjednik Vučić na Instagramu pored svoje fotografije sa reprezentativcima uoči puta u Portugal. Orlovi su pobedili Portugaliju sa 2:1 i obezbedili učešće na svjetskom prvenstvu u Kataru sljedeće godine.